Istraga ubistva poznatog advokata Dragoslava Miše Ognjanovića konačno bi mogla da se pomeri sa mrtve tačke i to zahvaljujući hapšenju vođe navijača Veljka Belivuka zvanog Velja Nevolja i pripadnika njegove kriminalne grupe. Navodno, pojedini uhapšeni pripadnici Belivukove grupe spremni su da za povlašćeni status ispričaju svoja saznanja o likvidaciji advokata. Ognjanović je ubijen 28. jula 2018. godine na pragu svog doma u Novom Beogradu, a postoji veza između Belivuka, Miljkovića i ljudi za koje se sumnja da su učestvovali u organizaciji i logistici likvidacije. Ognjanovićevo ubistvo pripisano je Kavačkom klanu, a opšte je poznato da mu je Belivukova grupa bila bliska, te bi konačno možda moglo da dođe do pomaka u tom slučaju zahvaljujući osumnjičenima koji su spremni da progovore u zamenu za status posebnog saradnika. Podsjetimo, grupa Veljka Belivuka sumnjiči se za najteža krivična dela, među kojima su iznude, otmice i ubistva.